Projektom čiji je naziv Protekt obuhvaćena su 4 zaštićena područja u Vojvodini i nacionalni park u Kiskunšhagu u Mađarskoj. Usled raznih, da kažemo, faktora, pre svega klimatskih promjena, došlo je do određenih uslova, stekli su određeni uslovi za aktiviranje tih invazivnih vrsta koje, nažalost, sami smo svesni pojedini, kao što je ambrozija, štetno utiču na nas, a postoje još mnogo drugih invazivnih vrsta koje mi ne osjetimo, ali osjete izuzetno biljke, koje kasnije, koje iz razloga širenja invazivnih vrsta utiču indirektno i na same nas. Prednost ovog prekograničnog projekta je skoro 285.000 evra, a sufinansira ga Evropska unija u iznosu od 85%. Cilj mu je zaštita prirode od invazivnih biljnih vrsta koje nisu štetne samo za čoveka, već i biljni i životinski svet u sredinama u kojima se razvijaju. Što se tiče aktivnosti, do sada u 2018. godini sprovedeno je košenje korovske biljke ambrozije na 85 hektara, postavljene su 2 automatske merne stanice za merenje kvaliteta vazduha, to je merenje isključivo polena, kretanje polena u određenom periodu kako bi se dobila što bolja slika o samim alergenim vrstama. Rađeno je i merenje semena invazivnih vrsta u projektnim područjima kako bi se dobila slika o tome na koji način u buduće najefikasnije vršiti suzbijanje širenja ovih biljaka. Cilj ovog projekta je bio koji je to broj semena korova koji se nalazi u površinskim slojima zemljišta. Pošto su ovo zaštićena područja i nema obrade zemljišta, zato je rađen samo površinski sloj zemljišta, jer se sva semena i plodovi korova nalaze u površinskom sloju. Ove aktivnosti bit će ponovljene i tokom 2019. godine, nakon čega će biti urađen rezime u kojem će biti sadržani konačni rezultati, a sam projekat bit će okončan do septembra.